subota na osvitku prvoga dana nedelje, dođeše Marija Magdalina i druga Marija da posete grob. I gle, zemlja se zatrese veoma, jer anđeo gospodnji siđe s neba i pristupivši odvali kamen od vrata grobnih i seđaše na njemu. A lice njegovo bijaše kao munja i odijelo njegovo bijelo kao snijeg. I u strahu od njega uzdrhtaše stražari i postadoše kao mrtvi. A kada se one uplašiše i oboriše lica zemlji, reče im: Što tražite živoga među mrtvima? Nije ovdje, nego ustade. Sjetite se kako vam kaza, dok biješe još u Galileji, govoreći kako sin čovječi treba da bude predan u ruke ljudi griješnika i da bude razapet i treći dan da vaskrsne. I sjetiše se riječi njegovih, pa vrativši se od groba, javiše sve ovo jedanaestorici i svima ostalima. I ovima se učiniše njihove riječi kao buncanje i ne vjerovaše im. A Petar ustade, pa otrče na grob. I nagnuvši se, vidje samo pokrove gdje leže i otide, čudeći se u sebi tome što se dogodilo. Vaskrsenjem svojim, Gospod je digao ploču sa groba našeg, sa grobnice ove zemaljske. I mi smo prvi put ugledali put otvoren za nas ljude, put koji sa zemlje vodi u život večni. A svedoci toga događaja bezbrojni su. Prvi svedoci bile su svete mironosice, a sa njima i za njima sveti apostoli, bezbrojni mučenici, svetitelji, pravednici, svi hrišćani, milioni i milioni hrišćana do današnjeg dana. Šta su oni? Ko su oni? Samo svedoci vaskrsenja Hristovog. Jer čime se ti odlikuješ od svih drugih ljudi, od svih drugih vera? Čime se hrišćanin odlikuje od svih zemaljskih bića? Mi smo hrišćani time što verujemo u Hristovo vaskrsenje, u svoju besmrtnost i život večni. Čovjek više nije rob smrti, čovjek više nije rob greha, čovjek više nije rob đavola, čovjek je oslobođen Gospodom Hristom i greha i smrti i đavola. To je jedina sloboda u svima svetovima za rod ljudski. Prava sloboda. Sloboda od greha. Taj povratak u život, taj odgovor na taj vapaj za životom neprolaznim, vječnim, jeste Hristovo vaskrsenje. Jej razliše jesih sveti, život tebe smeti, tog dadu me pil jesih blistanije Bože sva. Jej kaže i u Mesija otpre ispolji, voskresil jesih. Ja sili nebesni ja zivaku, žizno daće Hriste Bože nam, slava Tebje. Otac moj do sada djela i ja djelam. Njegovo djelo se nastavlja i ugrađuje u veliku tajnu Hristovog vaskrsenja, u tajnu osmoga nezalaznoga dana. Pričite, uzmite svetlost od nezalazne svetlosti i proslavite Krista vaskrslog iz mrtvih.
Eto prvih zvona da objave vaskršnju radost. Svet, kao da je ponovo stvoren, javlja se obnovljen, očišćen i beo. A poslije toga javi se na putu dvojici od njih u drugome obličju, kada su išli u selo. I dok on sjedješe sa njima za trpezom, uzevši hljeb, blagoslovi i prelomivši ga davaše im. A njima se otvoriše oči i poznaše ga, i on postane vidljiv za njih. I ustavši onoga časa, vratiše se u Jerusalim i nađoše okupljenu jedanaestoricu i one koji bijahu s njima. I oni ispričaše šta bi na putu i kako ga poznaše pri lomljenju hljeba. I dok oni ovo govarahu, i sam Isus stade među njih i reče im: mir vam. A oni se uplašiše i budući ustrašeni, pomisliše da vide duha i reče im: što ste zbunjeni i zašto takve pomisli ulaze u srca vaše? Vidite ruke moje i noge moje, da sam ja glavom, opipajte me i vidite, jer duh nema tijela i kostiju, kao što vidite da ja imam. Sila u njemu je ona sila koja je njega vaskrsla iz groba i preko koje je taj njegov grob postao živonosni grob. Adama Božije.
uđite svi u radost Gospoda svoga i prvi i drugi platu primite, bogati i ubogi jedan s drugim likujte, uzdržljivci i lenjivci dan poštujte, vi koji ste postili, vi koji niste postili, veselite se danas. Trpeza je puna, naslađujte se svi, tele je ugojeno, neka niko ne izađe gladan. Svi se naslađujte pirom vere, svi primite bogatstvo blagosti. I ovo predviđajući Isaija zavapi, ace zagorča sretnušite dole. Zagorča se, zagorča se, jer opustoši, zagorča se, zagorča se, jer bi porugan, zagorča se, zagorča se, jer se umrtvi, zagorča se, zagorča se, jer pade, zagorča se, zagorča se, jer bi svezan, primi telo Hristovo i Boga se dodirnu, primi zemlju i srete nebo, primi ono što viđaše i pade u ono što ne viđaše. Smrti, gde je tvoja žaoka? Ade, gde je tvoja pobjeda? Vaskrse Hristos! Vaskrse Hristos! I ti si se survao! Vaskrse Hristos! Vaskrse Hristos! Padoše demoni! Vaskrse Hristos! Vaskrse Hristos! I raduju se anđeli! Vaskrse Hristos! Vaskrse Hristos! I život živi! Vaskrse Hristos! Vaskrse Hristos! I ni jednog mrtvog u grobu nema! Hristos usta iz mrtvi i bi početak preminulih! Njemu slava i sila u vekove vekova. Amin. On je sabirno sočio svega što se događalo, što se događa, što će se događati, zato u njemu govorimo da je on alfa i omega, prvi i poslednji, početak i kraj. Bez njegove ličnosti, njega kao vaskrsnog, nepojmljiv je svijet, njegov nastanak, nepojmljiv je čovjek, ljudska priroda, neshvatljiva je i besmislena ljudska istorija i sve ono što se zbiva u okvirima vremena i prostora. Slava Bogu, Gospodnja.
Hristos vaskrse, to je pozdrav nad pozdravima, to je nešto što sadrži najdublju istinu o nama, o Bogu. Oto da se mi uvijek vraćamo na te izvore vode žive i napajamo se vodom koja otiče u život vječni. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Zar niste čuli? Zar još niste čuli da je greh prvog izgnanika iz raja, praoca svih izgnanika, iskupljen? Da je iskupljen i opran krvlju ljubavlju na krstu. I nama darava život večni, poklonimo se njegovom tridnevnom vaskresenju. Taj greh je značio otpad dece od oca i ne bratstvo među braćom. Razdor i nenavist iz stoleća u stoleće, iz milenijuma u milenijum. Ljubav dece prema ocu bila je ugašena i ljubav braće prema braći bila je ugašena. Zar niste čuli da je Hristos zaustavio grehovni vetar i utišao suludu buru, vetar i buru što su vekovima gasili i ugasili onaj prvi oganj? Zar niste čuli da je on zapalio nov oganj na ugašenom ognjištu ljubavi? Ako ste čuli tu radosnu vest i primili je u srce svoje, onda su uzrasla ponovo dva krila na duši vašoj. Bogoljublje i bratoljublje, kao dva orlovska krila. Okrilatilo je biće vaše sa dva čudesna krila, koje vas dižu u nebesa, u raj nebeski, u carstvo krilatih jeruvima, u besmrtnu rodbinu Gospoda Vaskrsitelja, pobednika smrti. Hristos vaskrse.